Danas ovde smo se okupili da obeležimo 9. maj, pobedu na dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. Što se tiče Pirota, napad na Jugoslaviju izvršen 1941. godine 6. aprila, a Pirot je okupiran 8. aprila 1941. godine. Oslobođen je 8. septembra 1944. godine. Iz Pirota je učestvovalo oko 16.000 boraca, svrstani u 22., 37. i 46. Narodno-oslobodilačke vojske divizije. Poginulo je oko 2000 boraca, a ranjeno je oko 4000 boraca. Rat na teritoriji Jugoslavije završen je 15. maja, znači iako je dan pobede 9. maja, rat za konačno oslobođenje cele Jugoslavije trajao je do 15. maja. A što se tiče sveta, rat je počeo 1. septembra 1939. godine, a završen je kapitulacijom Japana 2. septembra 1945. godine. Naime, 9. maja 1945. godine sovjetski maršal Žukov je ratifikovao ispred saveznika sporazum o nemačkoj kapitulaciji. Počelo tada, ovaj dan se svečano obeležava u velikom broju zemalja sveta, a i kod nas. Najveća parada održava se u Moskvi svakog 9. maja, a najveća od njih bila je 2015. godine, povodom 70 godina od završetka Drugog svetskog rata. I u našoj zemlji bilo je organizovanje parada. Poslednja u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije bila je 1985. godine. U Srbiji 2019. godine parada je održana u Nišu. Drugi svetski rat počeo je napadom na Poljsku 1. septembra 1939. godine. Predstavlja najveći po obimu stradanja najtragičniji oružani sukob u istoriji čovečanstva. Odigrao se između dva bloka država, sile osovine na čelu sa Nemačkom i savezničkih snaga na čelu sa Sovjetskim savezom, Velikom Britanijom i SAD-om. Tokom ratnih godina život je izgubilo oko 50 miliona ljudi, od toga 30 miliona civila. Sovjetski savez je podneo najveće ljudske žrtve, izgubivši 28 miliona ljudi. U odnosu na broj stanovnika, Poljska je imala najveće ljudske gubitke, odnosno 6 miliona. Jugoslavija sa oko 1,8 miliona žrtava bila je treća zemlja po broju stradalih u Evropi. Rat na prostoru Jugoslavije počeo je 6. aprila 1941. godine, a u našem kraju, odnosno Pirotskom kraju, 8. aprila kada je i Pirot okupiran. Jugoslavija je bila rasparčena između Nemačke, Italije i Bugarske. Na delu teritorije uspostavljena je nezavisna država Hrvatska, a u Srbiji kvislička vlada Milana Nedića. Na prostoru Jugoslavije partizanski pokret je stao na čelu antifašističke borbe. Rat na prostoru Jugoslavije završen je 15. maja 1945. godine.